Danas mi se subhanallah desilo na nekoliko minuta, samo od jednom insanu, kao što znate ono kad kažu nešto mi u kičmi, u leđima stalo, ne može insan da ruku učini. Ne može da ustane, ne može da se pomjeri. Da razmiš, Allahu dragi, koliko si insanu zaborava. Pa Allah može dati u trenu, u sekundi može dati da na noge ne možeš ustati više. Nije nemoguće to. Koliko god ti da podrazumijevaš da si zdrav, da si zdrava, da hodaš, da trčiš, da možeš, da imaš, nije nemoguće da ti Allah sve to uzme. I onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ovaj namaz je, ovo je Allahu zastrašivanje. Gledajte, subhanallah, pazi Allahove veličine. Dajte da nam ovaj hadis bude prilika da ojačamo svijest o gospodaru. O veličini Allah, jer pazi, ti možda ne klanjaš redovno, neko ko gleda, neko ko sluša, možda redovno ne klanja namaz. I kažem ti ja, evo, Allah ti je naredio to. Ništa ti to ne znači, dok ne budeš svjestan koliko je velik Allah koji je to naredio. Mogu ja da kažem, slušaj, pa što ćeš u kladionci? Pa haram insan, dragi. Allah zabranio. Ništa ti to ne znači, dok ne shvatiš koliko je silan i velik onaj koji je to zabranio. I bilo koji drugi propis. I zato je osnova da jačamo u srcima svijest o veličini Allaha uzvišenog. Najbliža zvijezda zemlji koja je? Zvančno. Najbliža zvijezda zvančno zemlji je sunce, jel tako? Svjetlo sa sunca do zemlje dođe otprilike za nekih 8 minuta. Tako nekako, 8 minuta i pa. Znam si, svjetlost koja ide 300.000 km u sekundi, od sunca do zemlje treba da 8 minuta. Ne računajući sunce, najbliža zvijezda, zvančno zemlje, takozvana Proxima Centauri. Davno sam to nekad čitao u enciklopedijama, ostalo mi je to. 4,3 svjetlosne godine je udaljenost od te zvijezde do zemlje. Šta to znači? 4 svjetlosne godine, dakle, svjetlosti trebaju 4 godine da dođe od te zvijezde do zemlje. Kažu, sad fizika je malo više ovo, ali da razumijete, pa ćemo se vratiti Kur'anu i Hadisu. A sve je u suštini... Sve je u suštini Allahu dželšanuhu ajet. Sve Allahu ajet. Ima jedna izreka lijepa. Kažu, el Kur'anu, keunu natiq, wal keunu Kur'anu samit. Kur'an je kosmos koji govori, a kosmos je Kur'an koji šuti. Kada bi čovjek uzeo sad autom nekim, da ide od zemlje do te najudaljenije zvijezde, kada bi krenuo da ide prosječnom nekom brzinom, ta zvijezda koja 4 svjetlosne godine udalja, 50 miliona godina bi mu trebalo da dođe do nje. Do najbliže zvijezde, evo sunce ne računajući. Znate koliko je udaljena ona zvijezda Sjevernjača, koju mi inako poznato znamo, zovemo kao tako, 430 svjetlosnih godina. A nauka je sad došla do saznanja da je najudaljenija zvijezda od zemlje, 9 milijardi svjetlosnih godina daleko. Svjetlosti treba 9 milijardi godina da dođe odatle do zemlje. Subhanallah. Da gospodar svih svjetova kaže u Kur'anu, fela uqsimu bima waqi'in nujum, zaklinjem se razdaljinama između zvijezda. I onda kaže, wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim, a to je velika zakletva. I onda kaže, innahu laqur'anun kerim, to je Kur'an kerim. Subhanallah. Kaže, ovo je dakle pomračenje sunca, Allahova opomena da razmišljate o tom. I zato savjet onome ko se bori sa grijesima, onome ko se bori da bude redovan na namazu, na dobrim djelima, jačaj svijest o Allahu u srcu svome. Kada spoznaš i kada vidiš koliko je velik gospoda, više ti nijedan grijeh neće biti mal. Kaže, šta fali? Kaže, to samo malo. Kaže. Možda je taj grijeh mal u tvojim očima, ali onaj prema kome griješiš je El Kebir. Allah onaj koji je veliki, koji je uzvišen.